Imali smo izvanredan sastanak sa kompanijom Rosnano. To je državna kompanija koja se bavi nanotehnologijama i kompletno rukovodstvo kompanije Rosnano je došlo jer želi da pruže podršku i da ostvare saradnju sa Republikom Srbijom. Potencijali saradnje su ogromni, pogotovo u nauci i u svoj tehničkoj industriji koja danas postoji u Srbiji. Razgovarali smo o konkretnoj primjeni i potencijalima otvaranja fabrika koje se bave nanotehnologijama danas u Rusiji da otvore svoje fabrike u Srbiji, a također smo govorili o saradnji sa naučno-istraživačkim organizacijama. Dogovorili smo konkretne razmjene naučnika i eksperata koji se bave nanotehnologijama u Srbiji, koji će doći da provedu neko vrijeme ovdje u Rusiji kako bi mogli da sva najnovija znanja koja danas postoje u svijetu izuče i sutra ih primenjuju u Srbiji. Ogroman je potencijal rasta nanotehnologije u svijetu i osnovni deo onoga što se danas koristi u nanotehnologijama su inovacije. Nanotehnologije jesu inovacije i nove tehnologije i očekuje se eksponencijalni rast u sljedećih nekoliko godina. Potencijali za saradnju su ogromni. Uskoro ćemo imati rukovodstvo kompanije, državne kompanije Rosnano u Srbiji i očekujem da u ovoj oblasti baš odmah u sljedećoj godini ostvarimo i prve rezultate. Još jednom da ponovim, dogovorili smo saradnju naučno-istraživačkih organizacija, univerziteta, fakulteta, a i studenti će da rade svoje diplomske radove, magistarske radove i doktorske disertacije na konkretnoj primjeni onoga što se danas dešava u jednoj od najvećih kompanija u svijetu koja se bavi nanotehnologijama.